kao i obično na tim sastancima se zaokružuje broj klubova u takmičenju, koji se klubovi takmiče, izvlače se takmičarski brojevi klubova da bi se napravio raspored takmičenja. Donose se odluke o kotizacijama, visinama, paušala, sudijskih troškova, putnih troškova i tako dalje. Donose se odluke o listama sudije i delegata za okružnu ligu. A ovaj sastanak i izvršnog odbora okruga i kasnije konferencija imao i dodatnu temu, a to su izbori u fudbalskom sportu. Nagovešteno je i rečeno da će, potvrđeno je zapravo ono što se već donosilo gore u Beogradu na nivou Fudbalskog saveza Srbije, da će izbori krenuti u jesen, naravno prvo kreću od opštinskih saveza, strukovnih organizacija u okviru saveza i mi se nadamo da ćemo do decembra imati odrađene izbore na nivou opštinskog saveza i okružnog saveza. Ovo je prilika da pozovem naše fudbalske klubove iz opštine i fudbalske radnike, delegate, sudije i sve, da malo razmišljaju o tim izborima, da vide šta je to najbolje, šta je to potrebno našem fudbalskom savezu, koji su to ljudi koji bi mogli da se stave na čelo u novim izborima, na čelo ovog saveza, u interesu klubova i uopšte fudbalskog sporta, da razmišljaju o kandidatima, o tome, da bi se to odradilo najbrže i najefikasnije moguće kada dođe vreme za to.